Da li ste znali koje države su najskuplje na planeti za svakodnevni život? Na petom mestu je Lihtenštajn sa mesečnim troškovima od 2306 dolara. Četvrto mesto zauzima Irska, gde na mesečnom nivou morate imati bar 2316 dolara. Na trećem mestu je Švajcarska, za koju se smatra da na mesečnom nivou potrebno je za troškove života imati 2497 dolara. Na drugom mestu nalazi se Kajmanska ostrva, za koja morate imati 2844 dolara. I konačno zemlja u kojoj za troškove života morate imati iznos od 3743 dolara, mesečno je Monako.